Imunizacija naših najstarijih sugrađana protiv virusa COVID-19 i u našem gradu počela je u subotu. Prve Subotičane su za vakcinaciju prijavila njihova deca putem e-uprave budući da se radi o starijim licima. Oni koji su se vakcinisali protiv COVID-19 smatraju da je to najsigurniji način zaštite od ovog virusa. Zato jer mislim da je to najsigurnije da neću oboleti, neću morati u bolnicu. Vidim da se organizovalo, pa ću i ja da primim, jer vidi se da je uzelo maha u celom svetu, pa, a pogotovo nas starije. Odlučila sam zbog toga da ja zaštitim svoju porodicu, svoju državu i tako da zahvalim Vučiću da nam je obezbedio i da čuva naš narod. Za Subotičane starije od 75 godina u subotu je počela vakcinacija protiv infekcije koronavirusa u ambulanti broj 7 Doma zdravlja. Naši najstariji sugrađani vakcinisani su vakcinom proizvođača Pfizer-BioNTech. Vakcinacija protiv SARS-CoV-2 počela danas za stariju populaciju od 75 godina. Dobili smo prvih 35 imena osoba starijih od 75 godina. Počeli smo vakcinaciju. Vakcinacija je predviđena danas od 10 sati na svakih 10 minuta za dva tima paralelna. U Domu zdravlja ističu da bi svi oni koji su vakcinisani u subotu sljedeću dozu vakcine trebalo da prime za 21 dan. Iz ove ustanove pozivaju sve zainteresovane građane da se za vakcinaciju prijave putem portala e-uprave, a za najstarije sugrađane dostupan je i broj telefona za prijevu 0800-222-334. Svi građani će lično biti obavešteni o datumu i vremenu vakcinacije.